Tri mjeseca pauze u otplati kredita i svih dugova banaka ističe utorak. Zastoj u otplati od 90 dana za sve koji su prihvatili ovu mogućnost Narodne banke Srbije završava se 30. juna, kada će nekim dužnicima već biti skinute prve rate. Naime, dugovi koji prema ovoj opciji nisu naplaćeni posljednjih dana marta, jer je tada počeo da važi moratorijum, pomjerene su na posljednji dan juna, zatim će se tokom jula skidati aprilske rate. Kako u Narodnoj banci Srbije kažu, banke su u obavezi da bez dodatnih troškova obavijeste klijente i dostave im novi plan otplate. Većina banaka i davaoca leasinga već je to uradila i na sajtu, ali i pojedinačno telefonom ili mailom obavijestila svoje klijente koji imaju gotovinske, stambene ili druge kredite o datumu kada se nastavlja otplata. Uz ova obaveštenja većini su stigli i novi planovi otplate sa uvećanim ratama na osnovu kamata za 3 mjeseca moratorijuma. Ako su građani tokom moratorijuma koristili dozvoljeni minus, oni će kamatu na taj novac platiti u junu, julu i avgustu. Kamata za mart biće skinuta 30. juna, aprilska 31. jula, a majska naknada biće naplaćena 31. avgusta. Banke će klijentima koji su koristili moratorijum dostaviti novi plan otplate u kojem je redovna kamata za period trajanja moratorijuma pripisana glavnom dugu i raspoređena na preostali period otplate i usled toga će nove rate biti neznatno uvećane. Period otplate kredita biće produžen za 3 mjeseca koliko je i trajao moratorijum. Prema podacima ove institucije, 7% građana i oko 10% privrednika odbilo je mogućnost moratorijuma. Kako kažu, među srednjim, malim i mikropreduzećima veći je procenat onih koji su prihvatili zastoj u otplati, dok je kod velikih kompanija taj procenat mnogo manji. Podaci Narodne banke Srbije pokazuju da je procenat prihvatanja i veći, da je zastoj u otplati duga prihvatilo 93% dužnika pravnih lica, dok je moratorijum prihvatilo 94% dužnika fizičkih lica. Moratorijum je bio mjera pomoći građanima i privredi tokom krize i vanrednog stanja zbog pandemije virusa korona. Banke i davaoci finansijskog leasinga bili su dužni da u roku od 3 dana od stupanja odluke na snagu 18. marta objave na svojim internet prezentacijama obaveštenja o ponudi moratorijuma. To je bilo najkasnije 21. marta, dok je dužnik imao rok od 10 dana od dana objavljivanja da tu ponudu odbije, a ako to nije učinio, smatra se da je ponuda prihvaćena tog 10. dana.